Javno komunalno stambeno preduzeće Svrljig, koje gazduje Svrljiškim vodovodom, nastavlja sa obustavama u isporuci vode za piće zbog slabe izdašnosti izvorišta. Tako će bez vode u utorak 26. septembra od 14 časova pa do srede u isto vreme biti građani iz takozvane prve grupe, koju čine ulice Vase Albanca sa svim okolnim ulicama od mosta na Pravačkoj reci pa do bivšeg preduzeća AD Pobeda i Stavre Partizana sa svim okolnim ulicama od zgrade opštine Svrljig pa do kraja Lukavičke ulice. Od četvrtka 28. septembra u 14 časova pa do petka 29. septembra u isto vreme bez vode će biti potrošači iz druge grupe. Drugu grupu čine ulice Omladinska sa svim okolnim ulicama, odnosno naselje Trs, Hadžićeva ulica sa svim okolnim ulicama od Doma zdravlja do preduzeća Kameleon i naselje Rosulja. U subotu su bez vode potrošači iz prve grupe, a u nedelju iz druge. Komunalno preduzeće građane snabdeva pijaćom vodom iz cisterne koja kruži gradom, pa će tako u utorak 26. septembra cisterna od 7:30 do 9 sati biti postavljena u ulici Radića Crnog, od 9 do 10:30 u ulici Milorada Đorđevića, a zatim do 12 časova u Jocinoj ulici. Od 12 do 13:30 cisterna će biti u ulici 7. brigade, a zatim do 15 časova na uglu ulica Raše Cvetkovića i Miodraga Sarajlije. U sredu, 27. septembra, cisterna sa pijaćom vodom će biti od 7:30 do 9 sati u Lukavičkoj ulici, a zatim do 10:30 u Mladenovoj. Od 10:30 do 12 sati nalazit će se u Mrgudovoj, a kasnije do 13:30 u Ljubovačkoj ulici. Prema mišljenju nadležnih, u javnom komunalnom stambenom preduzeću Svrljig na ovaj način biće snabdeveni vodom i potrošači ulicama u kojima zbog slabijeg pritiska u vodovodnoj mreži i visinske razlike voda teško dolazi. I dalje se apeluje na sve građane da vodu troše samo namenski i da ne stvaraju nepotrebne zalihe.